10.000 radnih mjesta vezanih za metalsku, tekstilnu, agroindustriju te proizvodnju mlijeka, sokova i ulja je ugroženo nakon odluke Kosova da uvede enormne takse na uvoz BH proizvoda. A domaća kompanija koja ostvaruje najveći stepen izvoza već je obustavila taj proces. Moram vam kazati da je u 2017. godini izvoza prema Kosovu ostvareno u visini 163 miliona konvertibilnih maraka i da je naš izvoz Bosne i Hercegovine prema Kosovu u odnosu na uvoz 10:1. Dakle, 10 puta je veći naš izvoz nego što je to zapravo uvoz. Ovo govori u prilog činjenici da na sva pitanja koja se i danas postavljaju zašto ne uvedemo određene kontramjere, pa jasno je da nemate na šta postaviti kontramjere. U 12 godina postojanja sporazuma o regionalnoj slobodnoj trgovini, Priština je povukla poteze koji najteže krše CEFTA. Poručeno je nakon rasprave državne vlade u našoj zemlji. Ipak odlučeno je da Bosna i Hercegovina, koja je kolateral odnosa između Srbije i Prištine, neće uzvratiti kontramjerama. Bosna i Hercegovina ničim, bar kada su ekonomski argumenti ili status u okviru CEFTA, nije doprinijela uvođenju ovakvih mjera. Razumljivo i vidljivo je da mimo ekonomskih mjera ovdje su prisutne i neki neekonomski razlozi. Sasvim je jasno da iz obrazloženja koje je dala kosovska strana, Bosna i Hercegovina u ovom trenutku ne razmatra bilo kakve kontramjere. Sva odgovornost pala je na evropske institucije, jer ekonomski rat Beograda i Prištine očigledno poprima i regionalne razmjere. Briselske institucije jasno su poručile kako Srbiji, tako i Kosovu, da u mnogim situacijama koje su vezane za pitanje njihovih međusobnih odnosa moraju biti usmjereni na dijalog. Uvjereni smo da su posljednji potezi mjere saopštenja koje dolaze sa obje strane provokativni, uvrijedivi i zabrinjavajući, te da ne doprinose dijalogu i normalizaciji odnosa. Znamo da je progres i dijalog uslov za njihove odnose sa Europskom unijom, čime se unaprijeđuje život njihovih građana. Zato lidere obje strane pozivamo da zaustave ove provokacije i pristupe dijalogu sa ciljem normalizacije odnosa. Za otvaranje tržišta srbijanskim proizvodima Kosovari traže međusobno uvažavanje i priznavanje. Ja mislim da mjere koje su uspostavljene za proizvode koji dolaze iz Srbije treba da budu stalne do priznanja Kosova kao nezavisne i suverene države od strane Srbije. Imaćemo dobronamjerne savjete, imaćemo molbe, imaćemo i neku cijenu kao protivrijednost ovih mjera, ali nije dobro da ih Kosovo povuče dok se ne prizna nezavisnost zemlje. Dobro, onda moramo da se spremimo za dugu i tešku borbu, pošto mu nezavisnost nećemo priznati. Između dvije vatre našla se Bosna i Hercegovina, koja prema riječima ministara iz reda srpskog naroda ničim nije doprinijela uvođenju mjera, te je za njih ponašanje Kosova nefer. Kad uvodite taksu od 100%, to je politika. Današnja izjava Ramuša Haradinaja da će se takse Srbije ukinuti tek kad priznaju Kosovo, vrlo jasno govori o čemu se radi. Ovo je nešto nečuveno. Podsjećamo, takse su uvedene samo dan nakon što je odbijen zahtjev Kosova za prijem u Interpol. Predstavnici Bosne i Hercegovine na sastanku šefova policije u Dubaju glasali su protiv tog zahtjeva.